U Podgorici je danas organizovan prvi festival roditeljstva Porodica Fest. Na festivalu roditelji i svi zainteresovani za teme koje se tiču djece i njihovog rasta i razvoja imali su prilike da razgovaraju sa ljekarima, psiholozima, psihoterapeutima, socijalnim radnicima, defektolozima i medicinskim sestrama. Konceptom festivala koji je organizovan u susret Međunarodnom danu porodice koji se širom svijeta obilježava 15. maja, predviđeno je da roditelji tokom cijelog dana imaju priliku da u prijatnom okruženju na otvorenom prisustvuju zanimljivim besplatnim predavanjima i prezentacijama i razgovaraju sa stručnim osobama dok njihovi mališani uživaju učestvujući u zanimljivim edukativnim i zabavnim sadržajima. Kao što vidite, puno je roditelja, vjerujemo da će iskoristiti priliku, jer zaista mi smo i ovih dana kada smo najavljivali ovaj događaj, svima poručivali, iskoristite priliku da porazgovarate sa stručnim licima koji vam nisu dostupni svakodnevno. Dakle, ovdje će biti predstavnici Instituta za javno zdravlje, Kliničkog centra Crne Gore, Ministarstva prosvete, raznih škola, pedijatri, psiholozi, psihoterapeuti, dakle, svi oni koji se bave djecom i koji su prave osobe da daju adekvatne odgovore roditeljima. Organizator festivala je nevladina organizacija Udruženje roditelji u partnerstvu sa glavnim gradom.